Uvaženi gledaoci, dobroveče. Pratite centralni dnevnik. Ja sam Ivana Drobnjak, ovo su Vijesti dan. Rasvijetljen pokušaj ubistva Igora Krstovića 28. januara u Zeti, potvrđeno televiziji Nova M. Zbog sumnje da je učestvovao u pokušaju ubistva, uhapšen je Podgoričanin Dragiša Bulatović. U toku sjednica glavnog odbora DPS-a na koje se bira novo predsjedništvo stranke. Članove predsjedništva predlaže predsjednik Milo Đukanović po statutu te stranke. Ono što je vlada namjerila da završi u ovoj godini, a na osnovu plana dostavljeno medijima, realno i dobro koncipirano, smatraju sagovornici Nove M. Najvažnija stvar u Crnoj Gori koja treba da se desi, u stvari ovaj koji je vlada već pokrenula, to je dijalog sa svim institucijama, a naročito sa Srpskom pravoslavnom crkvom. Prema podacima Ministarstva unutrašnjih poslova Sofije i Vasilije, najpopularnija imena u protekloj godini. Pitali smo i Podgoričane da li su za tradicionalna ili moderna imena. Pa više volim tradicionalna imena nego ova moderna. Ali postoje tradicionalna naša crnogorska imena koja su... Sjutra na jugu razvedravanje, na sjeveru snijeg do 15 stepeni. Podgoričanin Dragiša Bulatović uhapšen je zbog sumnje da je učestvovao u pokušaju ubistva Igora Krstovića 28. januara u Zeti, potvrđeno je televiziji Nova M. Irena Radulović ima detalje. Nakon nešto više od 20 dana, policija je uspjela da rasvijetli slučaj ranjavanja Igora Krstovića u Zeti. Zbog sumnje da je učestvovao u pokušaju ubistva, uhapšen je Podgoričanin Dragiša Bulatović. Osumnjičenom za pokušaj ubista putem pomaganja Bulatoviću određen je pritvor. Kako piše portal Pobjeda, navodno, pronađeni su njegovi otisci na flaši u kojoj je bio benzin korišćen za paljenje vozila, kojim su napadači nakon ranjavanja Krstovića pobjegli iz Zete. Krstović je ranjen u zetskom naselju Balijačem, dok je džipo Mercedes prilazio porodičnoj kući 28. januara ove godine. Prema pisanju medija, na Krstovića je tada ispaljeno više od 30 hitaca, a na Kakaritskoj gori je pronađeno zapaljeno vozilo u kojem se nalazilo oružje. Krstović je od ranije poznat policiji i prema pisanju medija blizak je Škaljarskom klanu. On je i ranije hapšen zbog zelenaštva. Krstović se trenutno nalazi u Njemačkoj na liječenju, gdje je u bolnici u Hanoveru doveden uz jake mjere obezbeđenja. Sukob dva najjača crnogorska klana, Škaljarskog i Kavačkog, bukti od 2014. kada je u Veneciji nestao tovar od 200 kg kokaina. Od tada do danas u ovom krvavom ratu likvidirano je više od 40 osoba. Bilo je, nažalost, i slučajnih žrtava koje nisu iz kriminalnog miljeja. 41-godišnji Kotoranin Marko Vuković, koji je ubijen u Beogradu pred djecom, prva je žrtva ove godine. Motiv ubistva Vukovića, prema pisanjima pojedinih medija, je najvjerovatniji okršaj Škaljaraca i Kavčana. Nakon njega Stevan Stamatović i Igor Dedović, koji važe za jedne od vođa Škaljarskog klana, likvidirani su u Atini, također u prisustvu porodica. U napadu je ranjena i Stamatovićeva žena. Posljednji slučaj obračuna klanova je ubistvo Šćepana Roganovića u Herceg Novom, bliskom Kavačkom klanu, protekle sedmice. On je rođeni brat Duška Roganovića, koji je teško ranjen u eksploziji 2017. godine. Uprava policije je protiv dva maloljetnika iz Nikšića podnijela krivičnu prijavu zbog sumnje da su zapalili državnu zastavu Crne Gore i time počinili krivično djelo povreda ugleda države. Ovo je drugi slučaj paljenja crnogorske zastave. Prvi se dogodio u Budvi prije nekoliko dana, zbog čega su tri osobe uhapšene. Policijski službenici su po saznanju o izvršenom dijelu i razgovoru sa maloljetnicima izvršili pregled lica mjesta na sportskom terenu u naselju Oštrovac, gdje su pronađeni, kako se sumnja, ostaci zapaljene zastave i drvenog jarbola za koji je zastava bila prikačena. Jarbol i zastava su otuđeni iz osnovne škole Olga Golović i to je prijavljeno dežurnoj službi Centra bezbjednosti Nikšić. Sa navedenim je upoznat nadležni državni tužilac, koji se izjasnio da se radi o krivičnom dijelu povreda ugleda Crne Gore. U narednim minutima prelazimo na političke teme. Nakon skoro 2,5 mjeseca od partijskog kongresa, Demokratska partija socijalista na sjednici glavnog odbora
bira predsjedništvo. Članove tog partijskog tijela vladajuće partije predlaže predsjednik Milo Đukanović, propisuje statute stranke. Tamo je naša Milica Delibašić. U toku je sjednica glavnog odbora Demokratske partije socijaliste na kojoj se bira novo predsjedništvo stranke. Sjednicom koja je počela nešto iza 17 sati predsjedava lider te stranke Milo Đukanović. DPS je, podsjetimo, u novembru održao 8. kongres i prema njihovim riječima to je bio najveći skup u istoriji te partije. Na njemu je za prvog čovjeka partije ponovo izabran predsjednik države Milo Đukanović, a za njegovog zamjenika premijer Duško Marković. Tada je na svečanom dijelu predsjednik Đukanović, obraćajući se delegatima i gostima kongresa, istakao da je DPS snaga koja je osmišljeno i istrajno mijenjala Crnu Goru i to uvijek na bolje. Slijedili smo beskompromisno svoju jasnu viziju u koju su utkani svi najvažniji nacionalni interesi Crne Gore. Od očuvanja mira, stabilnosti i multietničkog sklada, preko obnove nezavisnosti, do ekonomskog i demokratskog razvoja i integracije u evropski i euroatlantski sistem vrijednosti. Lider DPS-a poručio nomadi da se mora suzbiti istorijski uporno osporavanje crnogorskog identiteta, kao i da zakon o slobodi vjeroispovijesti treba Crnoj Gori da bi na savremen način uredili najvažnija pitanja odnosa države i vjerskih zajednica. Crna Gora je danas, više nego ikad u istoriji, svoja i savremena država. Zna šta hoće i kako to može ostvariti. I dalje odlučno i stabilno na putu emancipacije i razvoja. To nam neskriveno priznaju susjedi, region, Europa i ključni činioci globalne politike. U prošlom sazivu u predsjedništvu su osim Đukanovića i Markovića bili poslanice Dalibor Kapejović, Marta Šćepanović i Marija Maja Ćatović, potpredsjednik Skupštine Branimir Gvozdenović, ministar unutrašnjih poslova Mevludin Uhodžić, potpredsjednik Vlade Milutin Simović, savjetnik predsjednika Milan Ročen, generalni sekretar predsjedništva Slavoljub Stijepović, savjetnik predsjednika Petar Ivanović, poslanik Halil Duković, dekan Medicinskog fakulteta Miodrag Bobo Radunović i direktor bolnice u Nikšiću Ilija Ašanin. Članove predsjedništva predlaže predsjednik Milo Đukanović po statutu te stranke. Po funkciji u njemu su sem Đukanovića njegov zamjenik Duško Marković, politički direktor partije, predsjednik poslaničkog kluba i predsjednik političkog savjeta. Ono što je vlada namjerila da završi u ovoj godini, a na osnovu plana dostavljeno medijima, realno i dobro koncipirano, smatraju sagovornici Nove. U političkom smislu, iako su apostrofirane evropske integracije, mora se prvo završiti dijalog vlade sa svim institucijama, smatraju sagovornici Nove. Kada je posrijedi ekonomija, predviđene su, kažu, izmjene važnih zakona. Program vlade za 2020. ambiciozan je, ali i ostvariv, naročito u političkom smislu, smatra glavni odgovorni urednik portala Analitika Predrag Zečević. U planu je predviđeno da i u ovoj godini vlada intenzivno radi na pregovorima sa Evropskom unijom. No, smatra Zečević, ne možemo napredovati u vanjskoj politici dok ne sredimo unutrašnju. Najvažnija stvar u Crnoj Gori koja treba da se desi, u stvari ovaj koji je vlada već pokrenula, to je dijalog sa svim institucijama, a naročito sa Srpskom pravoslavnom crkvom. Upravo dijalog sa Srpskom pravoslavnom crkvom odredit će mnogo toga u Crnoj Gori. Plan je vlade i da u ovoj godini ojača vladavinu prava, što su nam spočitavali i sa evropskih adresa, kaže Zečević. Pa znati sami da je kompletan, rekao bih, ta tužilačko-sudsko, ta organizacija, sve uvede stanju. I to je objektivno problem. Međutim, imamo slučajeva gdje u Belgiji nije bila formirana izvršna vlast više mjeseci, čak preko godinu, pa je sve funkcionisalo normalno. Što se tiče ekonomije, nije izvjesno da li će se ostvariti želje svih, veće plate i penzije. Svakako ono što su planirali u ovoj oblasti jeste realno, mišljenje je urednice ekonomske rubrike u Pobjedi Jadranka Rabrenović. Treba da se donese novi zakon PIO. E sad, pošto je on bio na analizi u Briselu i vratio se nazad, pitanje je da li će proći sve ono što su se dogovorili sindikati, odnosno predstavnici Udruženja penzionera i sindikati i vlada, jer se tu radi o smanjenju na 66 godina odlaska u starosnu penziju, odnosno na 65 za žene ko hoće, i radi se što je suprotno od onoga što radi Evropa, jer Evropa sada hoće da poveća sa 67 na 69. Drugi važan zakon koji bi trebalo da se izmijeni u prvom kvartalu ove godine jeste zakon o planiranju i izgradnji, iako nije precizirano u kojim segmentima.
Bitno je da je utvrđeno da ove godine mora da se donese zakon o, odnosno da, zakon o poreskoj administraciji, što znači da će Poreska uprava moći da, kao što svugdje u svijetu, da ima svoje inspektore, poreske inspektore koji će da utvrđuju prekršaje. Rabrenović ističe da je bitna izmjena i zakona o stečaju. Tu se će, nadam se, dovesti stečajne upravnike u red, jer imam i s njim, pošto je po sadašnjem zakonu stečajni upravnici sami sebi propišu maksimalnu platu i onda, brate, gone taj stečaj desetinama godina, nikako da završe. Predviđene su između ostalog izmjene zakona o PDV-u i zakona o računovodstvu, ali i nastavak investicije u turizmu, energetici, zdravstvu i saobraćaju. Autoput Bar Boljare kao najznačajniji razvojni projekat koji se realizuje u novijoj istoriji Crne Gore nakon početka 11. maja 2015. nastavlja da se realizuje i tokom 2020. godine, dok je planirani završetak radova na prvoj dionici 30. septembar 2020. A crnogorski premijer Duško Marković razgovarao je sa predstavnicima Centra za demokratsku tranziciju i građanske alijanse, čime je zvanično započeo dijalog u okviru Saveza za Evropu. U građanskoj alijansi zadovoljni su započetim dijalogom. Za Novu M kažu da su dali više konstruktivnih predloga u cilju jačanja administrativnih kapaciteta i potencijala. Uglavnom smo mi iz građanske alijanse pričali o tome što vidimo kao problem u funkcionisanju državnih institucija. Drago nam je da su ti problemi prihvaćeni i da će biti razmatrani od strane premijera i njegovih saradnika. Brojne teme smo pomenuli, pričali smo o Državnoj izbornoj komisiji, pričali smo o funkcionisanju medija, o poštovanju ljudskih prava, o efikasnosti državnog aparata, o odgovornosti u državnom aparatu, koliko su naprosto državne institucije i službenici odgovorni prema državnim resursima, koliko to sve negdje stvara povjerenje ukupne javnosti u rad državnih institucija ili ne stvara. Tako da brojne druge teme smo pomenuli, jako smo zadovoljni. A sa međunarodne scene izdvajamo broj novih slučajeva virusa COVID-19 u Kini. Nastavio je da opada. Rusija i Turska nijesu postigle sporazum u vezi sa Idlibom, a trenutno nema isplaniranih poteza da se pregovori i ponovo ožive. Turski predsjednik Recep Tayyip Erdoğan izjavio je da su razgovori sa Rusijom o sirijskom Idlibu daleko od ispunjavanja zahtjeva Turske i upozorio da je vojna operacija samo pitanje vremena. Turska je odlučna da Idlib na sjeverozapadu Sirije postane bezbjedna zona bez obzira na cijenu, čak i dok se razgovori nastavljaju sa Rusijom, koja podržava snage sirijskog predsjednika Bašara al-Asada. Kreml je najavio juče da će Turska rasporediti još trupa u sirijskoj provinciji Idlib i da će se osvetiti za napad vladinih snaga, dok istovremeno Ankara nastavlja razgovore sa Moskvom o situaciji u Siriji. Kako je rečeno, Turska će nastaviti da šalje trupe u Idlib kako bi obezbijedila sigurnost civilima i cijelom regionu. Dnevni broj novih potvrđenih slučajeva upale pluća izazvane novim koronavirusom izvan Hubeija, pokrajine u kojoj epicentar epidemije je 15 uzastopnih dana u padu, saopštili su zvaničnici. Time je ukupan broj zaraženih na kontinentalnom dilu Kine porastao na 74.185, a preminulih na više od 2.000. Japansko ministarstvo zdravlja saopštilo je da je potvrđeno još 79 novih slučajeva obolivanja od koronavirusa na kruzeru Diamond Princess, čime se broj oboljelih popeo na 621. Ranije danas oko 500 ljudi koji su bili negativni na novi koronavirus iskrcali su se sa broda nakon dvonedeljnog karantina provedenog na brodu koji je usidren u japanskoj luci Yokohama. U nastavku dnevnika ponovo domaće teme. Nastavljeno je suđenje DF-ovom Nebojši Medojeviću i još 11-orici okrivljenih za pranje novca i stvaranje kriminalne organizacije tokom predizborne kampanje 2016. Na današnjem ročištu čitani su pisani dokazi u kojima se pominju okrivljeni Željko Šćepanović i Gordan Konatar. Suđenje DF-ovom Nebojši Medojeviću i ostalim optuženim u slučaju pranja novca nastavljeno je čitanjem pisanih dokaza, zapisnika o pretresu stanova i kuća okrivljenih Željka Šćepanovića i Gordana Konatara, te potvrda o privremeno oduzetim stvarima.
Specijalna tužiteljka Lidija Vukčević kazala je da se radi o pravno valjanim dokazima jer su pretresi kuća okrivljenih izvršeni zakonito po naredbi sudije za istragu te da niko nije maltretiran, ponižavan i prepadan, reagujući na navod advokata odbrane. U nastavku suđenja bilo je riječi o službenoj zabilješci uprave policije od 18. oktobra 2016. o oduzimanju 30.000 američkih dolara i 17.700 euro od optuženog Željka Šćepanovića i nešto preko 2.000 eura od optuženog Gordana Konatara. Podsjećamo, Nebojša Medojević i biznismen iz Bosne i Hercegovine Momir Nikolić optuženi su da su tokom 2016. na teritoriji Crne Gore organizovali kriminalnu organizaciju sa ciljem vršenja krivičnog dijela pranja novca radi sticanja nezakonite dobiti i moći. Nikoliću se sudi i za utaju poreza. Na optuženičkoj klupi nalaze se između ostalih i direktor Pokreta za promjene Dejan Vujsić, tehnički sekretar te partije Željko Čepanović, članica Pokreta za promjene Iva Pavlović, član izvršnog odbora Nove srpske demokratije Petar Drašković te Luka Radunović. A Skupštinski zakonodavni odbor dao je zeleno svjetlo na prijedlog zakona o alternativnom rješavanju sporova. Izmjenama zakona predviđeno je rješavanje sporova putem medijacije, što će, kako ocjenjuju iz DPS-a, doprinijeti rasterećenju sudova i bržem rješavanju sporova. Zakonom o alternativnom rješavanju sporova predviđena je obaveza stranaka da se u određenoj vrsti spora prije pokretanja postupka pred sudom obrate medijatoru. Da se zakonom uređuje alternativno rješavanje sporova u građansko-pravnim odnosima medijacijom, ravnom neutralnom ocjenom i drugim načinima alternativnog rješavanja sporova u skladu sa međunarodnim standardima. Iz Demokratske partije socijalista ocjenjuju da ovaj način rješavanja sporova još uvijek nije zaživio u praksi, dodajući da u Crnoj Gori i ostalim zemljama regiona postoji karakteristika takozvanog neopravdanog parničenja. Nema dileme niti nekih iluzija da ćemo mi usvajanjem ovog zakona postati Japan kod kojih se gotovo 98-99% sporova rešava na ovaj način, ali se nadam svakako da će podstaći ljude da ovako malo relaksiramo rad sudova i da ćemo kroz alternativni način rešavanja sporova rešavati sporove brže, efikasnije i s jednakim autoritetom kao što to čini sudska instanca. Kako su kazali iz Ministarstva pravde, metoda rješavanja sporova putem posredstva postoji još od 2005. godine. Dok je rana neutralna ocjena spora institut koji se prvi put uvodi u Crnoj Gori ovim zakonom, to je jedan, da kažemo, izazov za koji smo i tekako spremni. Već smo odradili određene pripreme u susret ovome zakonu i vjerujemo da ćemo odmah po početku primjene ovoga zakona imati prve rane evaluatore spora u Crnoj Gori. Zakon je, poručuje iz Ministarstva pravde, u potpunosti usaglašen s Ustavom i pravnim sistemom u Crnoj Gori. Pored Zakona o alternativnom rješavanju sporova, Zakonodavni odbor usvojio je i predlog Zakona o izmjenama Porodičnog zakona, kao i izmjene i dopune Zakona o parničnom postupku. Sofija je u protekloj godini bilo najpopularnije žensko ime, a Vasilije muško. Podaci su Ministarstva unutrašnjih poslova. U razgovoru za Novu M kažu da se roditelji sve manje odlučuju za stara, tradicionalna crnogorska imena. Prvi izazov sa kojim se suočavaju budući roditelji jeste odabir imena za svoju djecu. Dok neki vole kratka i moderna imena, sa druge strane postoje oni kojima su draža ona tradicionalna. U neko vrijeme su davana imena i Tarzan i Staljin i ne znam nija. Tada bilo to moderno jer je to bilo tako. Danas su već Una, Lea i tako dalje. Ali pazite koliko je to u neskladu kad vi čujete Leo Bošković. Pa više volim tradicionalna imena nego ova moderna. Ovo izmišljaju kombinacije, prave ne znam ime na što ispadne. I kako je sve, tako da imamo lijepa imena starinska, tradicionalna i zašto da bježimo od toga. Tradicionalna imena, ne ovako neka moderna je to. Tradicionalna, brate Bogu. Ali postoje tradicionalna naša crnogorska imena koja su prelijepa. Najnoviji podaci Ministarstva unutrašnjih poslova pokazuju da već nekoliko godina među najpopularnijim imenima kod djevojčica, makar onih koji drže prve četiri pozicije, nema promjena u odnosu na 2017. godinu. To su Sofija, Sara, Maša, Dunja i Teodora. Ono što Sofiju i dalje drži na vrhu, i to u čak 49 zemalja svijeta, je što se svuda isto izgovara.
Roditelji u Crnoj Gori, po svemu sudeći, sve češće bježe od starijih crnogorskih imena kao što su Milica, Jovana, Jelena, Anđela, Ksenija. Međutim, kod dječaka je situacija drugačija. Naime, Vasilije se sa pete pozicije na kojoj je bio prošle godine popeo na prvo mjesto i zamijenio Luku, koji je za sada četvrto najpopularnije muško ime, dok je Lazar i ove godine zadržao drugu poziciju. Kada su u pitanju dječaci u posljednje dvije godine su Luka, Lazar, Vuk, Vasilije i Petar. Prema riječima načelnice Direkcije za lične izjave i prebivališta, nije rijetko da roditelji djetetu daju neobično ime, a onda traže da ga promijene kad shvate da su pretjerali. Svakako da postoje takvi primjeri u praksi, međutim moram da naglasim da je ova oblast uređena zakonom o ličnom imenu, te u skladu sa odredbama ovog zakona jednom određeno lično ime može se promijeniti. Zahtjev za promjenu ličnog imena punoljetno lice podnosi za sebe, kada je u pitanju maloljetnik, zahtjev podnosi njegov zakonski zastupnik. Kada podnosi roditelj za svoje maloljetno dijete zahtjev za promjenu ličnog imena, potrebna je saglasnost drugog roditelja. Da bi dijete dobilo ime, moraju se složiti oba roditelja, što ponekad i nije tako lako. Većina roditelja zaista i vodi računa o tome kako će se ime njihovog nasljednika slagati uz porodično prezime i kakav nadimak od njega može da proistekne. No, čini se da ipak moda je moda i da trend kratkih, univerzalnih imena nije zaobišao ni Crnu Goru. Neka starinska imena gotovo da su iščezla. Na redu je sport. Sa nama u studiju kolega Milosav Milatović. Milosave, Liga šampiona glavna tema. Tako, Ivana, večeras na programu dva meča. Bliži se meč naše košarkaške reprezentacije, prvi u kvalifikacijama za Eurobasket. Protivnik u petak od 19 sati u Morači je Velika Britanija, a u taboru crvenih svjesni su težine meča. I mislim da su Britanci veoma jak protivnik, mislim da treba da se spremimo dobro za njih. Ekipa koja nije dosta organizovana i možda i iznenadi protivnik. Velika Britanija je neugodan protivnik. Koliko smo do sada vidjeli, dosta iskusnih igrača, dobrih. Gaje tu neugodnu igru, neku sa dosta brzom košarkom, modernom košarkom i mislim da ćemo biti spremni za taj meč. Biciklistički savez Crne Gore proglasio je najbolje u 2019. godini. Predsjednik Dejan Popović vjeruje da će ova godina biti puna izazova za crnogorski biciklizam. Biciklizam je posljednjih godina doživio meteorski uspon na svjetskoj sportskoj sceni, a iz dana u dan raste interesovanje za ovaj sport i u Crnoj Gori. Najveće zasluge za to idu na račun Biciklističkog saveza Crne Gore, koji je u javnosti iz skromnih sredstava probudio želju za biciklizmom. Prvi čovjek saveza, Dejan Popović, apostrofirao je da će najveći događaj u 2020. biti Tour of Montenegro, u sklopu kojeg će se održati Balkansko prvenstvo. Takmičenje je planirano od 2. do 4. oktobra. Sa velikim zadovoljstvom moram reći da je za nas u biciklističkom sportu ovo veoma važan dan, jer poslije decenijske stagnacije i zastoj razvoja ovog olimpijskog sporta u našoj zemlji, možemo konačno reći da biciklizam živi i da smo prisutni. Savez je u dvije discipline proglasio najbolje za 2019. godinu. Mountain bike-u, to su kategorija pioniri Ognjen Vučetić, mlađi kadeti Nina Vujičić i Jovan Vučković, kadet Lazar Savićević, u kategoriji masters Saša Jovović, junior Nikola Grupković. Svi navedeni su članovi biciklističkog kluba Perun iz Nikšića. U kategoriji mlađi seniori najbolji je Miloš Vračar iz biciklističkog kluba Džada Podgorica, dok je priznanje u kategoriji seniora dobila Ana Petrović iz biciklističkog kluba Perun i Demir Mulić iz biciklističkog kluba MRF Tempo Bilo Polje. U drumskom biciklizmu u kategoriji mlađih seniora najbolji je Miloš Vračar, a za najboljeg seniora proglašen je Danilo Vukčević iz biciklističkog kluba Džada. Godina je bila baš naporna, dosta je bilo treninga i na kraju se isplatio sav trud i odricanje koja su došla do ovoga. S obzirom nisam ni sanjao prije par godina da ću ikad biti u ovoj poziciji da bude najbolji biciklista u Crnoj Gori, ali spletom okolnosti i sa dobrim radom novog saveza sve je došlo kako treba. Savez je sa biciklistima potpisao i stipendije. Posebne zahvalnice savez je uručio Ministarstvu sporta i mladih, Fondu za razvoj kuća Marko Miljanov i aerodromima Crne Gore.
Nakon pobjede nad Krimom pred rukometašicama budućnosti je novi izazov. Plave dame za tri dana gostuju Savehofu, kojeg su već savladali na svom terenu. Posle pauze od nedelju dana očekuje nas gostovanje Savehofu. Putujemo bez Marine i Majde, vjerujemo da ćemo bar jednu od njih imati naredne nedelje protiv Đera. Bilo bi to jako korisno i za njih i za nas. Što se tiče samog Savehofa, odigrao je par dobrih utakmica kući, u posebno nekim periodima tih utakmica, tako da znamo što nas čeka, osjetili smo ih u Podgorici i vjerujem da će nam pomoći da se ponovo malo uđemo u takmičarski ritam. Toliko o sportu za večeras. Vijesti dana još jednom. Rasvijetljen pokušaj ubistva Igora Krstovića 28. januara u Zeti, potvrđeno televiziji Nova M. Zbog sumnje da je učestvovao u pokušaju ubistva, uhapšen je Podgoričanin Dragiša Bulatović. U toku sjednica glavnog odbora DPS-a na koje se bira novo predsjedništvo stranke. Članove predsjedništva predlaže predsjednik Milo Đukanović po statutu te stranke. Ono što je vlada namjerila da završi u ovoj godini, a na osnovu plana dostavljeno medijima, realno i dobro koncipirano, smatraju sagovornici Nove M. Najvažnija stvar u Crnoj Gori koja treba da se desi, u stvari ovaj koji je vlada već pokrenula, to je dijalog sa svim institucijama, a naročito sa Srpskom pravoslavnom crkvom. Prema podacima Ministarstva unutrašnjih poslova, Sofija i Vasilije najpopularnija imena u protekloj godini. Pitali smo i Podgoričane da li su za tradicionalna ili moderna imena. Pa više volim tradicionalna imena nego ova moderna. Ali postoje tradicionalna, naša, crnogorska imena koja su tradicionalna. Sjutra na jugu razvedravanje, na sjeveru snijeg do 15 stepeni. Pratili ste Centralni dnevnik. U nastavku slijedi emisije Među nama. Tema dana je tata u poznim godinama. Gosti su novinar Miša Stojiljković i psiholog Marija Vilimonović. I Aleksandra Radović ekskluzivno će predstaviti novi album. Hvala vam na pažnji.